Gondola Javor Partizan je prva kabinska gondola na Jahorini. Kapacitet instalacije je 2700 skijaša na sat. Realizacijom ovog projekta, pored komfora koji omogućava, eliminisat će se gužve skijaša u zimskoj turističkoj sezoni, rasteretit će se centralne staze na planini i ista će raditi u ekstremnim uslovima. Gondola koju danas promovišemo jeste novi turistički sadržaj na Jahorini. Otvaramo ga 30. novembra uz koncert jedne od popularnih zvijezda naših prostora. Gondola je dužine 1100 metara, ima 36 kabina, ima jednu VIP i zaista će biti jedan novitet na Jahorini i iz razloga zato što to je prva zatvorena kabinska gondola koja će da radi u svim uslovima, odnosno kada vremenske prilike, odnosno neprilike na Jahorini ne dozvoljavaju skijašima da uživaju onom najljepšoj radosti skijanju. Novi Sad je drugi grad u kojem je gondola promovisana u Srbiji. Grad Novi Sad, samim tim i turistički organizacije grada Novog Sada zaista rado prihvate i uključuju se kada uspitujem projekti i promotivne aktivnosti, kada pitam Republika Srpska. Što tiče Jahorine, najava zimske sezone, ona je interesantna i za Novosađane i za Novosađanke. Ja ću iskoristiti priliku da ih pozovem da dođu da se informišu. Oni zaista rado odlaze na ovu planinu, ima tu puno i novina, tako da mislim za njih korisno. Što tiče turističke organizacije, nama je također važno da se međusobno povezujemo, da sarađujemo, da se uzajamno promovišemo, a posebno kada su pitanje turisti iz dalekih zemalja koji kad dođu žele da vide ne samo Novi Sad i Beograd i celu Srbiju, već da obiđu i region. Gondola, za čiju je izradu zadužena kompanija Leitner, radit će kada druge instalacije ne budu mogle, što je bio jedan od osnovnih preduslova za izgradnju i vodilja kada se ova investicija planirala, kažu u Olimpijskom centru Jahorina.